من سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، mi smo došli do poglavlja ili ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: ma zagal basaru wa ma taga, pogled mu nije skrenuo niti je prekoračio. Ovo je vezano za Isra o Mi'raj, u čemu je dokaz da je Isra i Mi'raj da su bili s tijelom i dušom i da to nije bilo samo nekakvo duševno putovanje, jer je pogled dio tijela, a nije dio čega? Duše, je li tako? Pogled se veže za tijelo, a ne veže se za dušu čovjeka. I kaže uzvišeni Allah zaužel: ma kezebel fuadu ma ra'a, i srce nije poreklo ono što je vidio. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vrijeme Mi'rađa vidio velike Allahove ajete i dokaze. Pa je Mi'rađ bio i Isra svakako sa dušom i tijelom. Subhanalladhi esra bi abdihi, koji je svoga roba prenio u jednom dijelu noći. A rob biva dušom i šta? I tijelom. Dušom i tijelom. Ma zaga al basaru wa ma taga, lekad ra'a min ajati rabbihi al kubra. On je vidio najveličanstvenije Allahove znakove tom prilikom. Dalje, što se tiče pogleda poslanika sa osrednje njegovog vida, on je vidio ono što drugi ljudi nisu mogli vidjeti. Zabilježi imam Tirmizi i također imam Ahmed s dobrim lancem prenosilaca od Ebu Zera da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja vidim ono što vi ne vidite. Ja vidim ono što vi ne vidite. I čujem ono što vi ne čujete. Kaže: nebesa su zaškripala i imaju pravo da zaškripe. Jer kaže: nema na nebesima nikoliko, znači za četiri mjesta, četiri prsta prostora, a da tu, kaže, melek nije spustio svoje čelo Allahu na srđdu. I da znate ono što ja znam, malo biste se smijali, a mnogo biste plakali. I kaže, vi biste izišli na puteve i puteljke i dovili uzvišenog Allaha za uđan. Da vas zaštiti, je li tako? Zamislite da nema na nebesima, a kolika su nebesa i zemlja u odnosu na zemlju, nebesa i ta prostranstva u odnosu na zemlju, da nema tu prostora, znači koliko ni za četiri prsta, a da tu nije melek jedan do drugog poredani Allahu na seđutu pali. I onda čovjek kaže: ja neću Allahu činiti seđutu, ja ga neću obožavati. A pa ko si ti? Ti obožavao Allahu, ne obožavao? I meleki, i ljudi, i svi džini, obožavali, ne obožavali? To kod Allaha uzvišenog ništa ne mijenja u smislu njegove moći i njegove veličine. Ali ako mi nećemo, ima ko hoće, koji su puno, puno brojni od nas, koji, znači, Allahu na seđdu padaju. I da vi znate ono što je, da vi znate ono što ja znam. Da ste vidjeli, da ste čuli ono što sam ja čuo, vaše stanje, vaš bihal bio drugačiji. Pa je to dokaz da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogao vidjeti, čuti ono što nisu mogli šta ostali ljudi. Zašto mi ovo sve spominjamo? Ko će mi kazati? Zašto spominjamo poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio ono što nisu vidjeli ostali ljudi, čuo? Zbog čega to? Povežite to sa tematikom naših predavanja. To što neki negiraju Isra. Ovo ništa nema se sa ovim Mirađom, sad o čemu pričam. To smo samo spomenuli Isra i Mirađ zbog vida, da je poslanik vidio
Allahove velike, veličanstvene dokaze. Mi govorimo o pitanjima koja se akaidskim, koja se tiču poslanikovog sallallahu alejhi ve selleme tijela. Jel u redu? Pa zato što spominjemo. Jer je vid sastavni dio čega? Ili nije? Jeste. Pa zbog toga to spominjemo. Da nem rekao, odbio sam čeo sa predavanju, pričamo da poslanik sam vidi ono što drugi ljudi ne vide. Zašto smo to pričali? Pa pričali smo zato što je tematika naših predavanja akaidska pitanja vezana za tijelo Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Dobro. Ja vidim ono što vi ne vidite. Znači li to da poslanik sallallahu alaihi wa sallam vidi u svakom vremenu i na svakom mjestu ono što drugi ljudi ne vide? Ovdje je došlo općenito. Ja vidim ono što vi ne vidite. Znači, što mi ne vidimo, poslanik, ali šta? On to vidi. Međutim, da li je to zaista tako općenito? Da poslanik, ali sam vidi sve na svakom mjestu što mi ne vidimo? To je predmet oko koga bi se dalo diskutovati. Kada je poslanik, ali sam rekao, kada obavijestio mušrike Mekke da je bio na Israu, da je prenešen u jednom dijelu noći do Mesjid Laksa. Ispred njegovih očiju je šta bila? Allah mu je dao sliku čega? Da im opisuje i da im odgovara kako su. Tako je došlo u hadisu, siri se tako navodi, iako je taj hadis daif. Pa da je poslanik znao, on je to mogao opisivati bez da mu šta bude slika pred očima. I mi znamo da je prošlo dva sahiha da je Ajša dok je bila na putu jedne prilike izgubila ogrlicu. Pa su je ljudi tražili ogrlicu. Pa je došao vakat namaza, nije bilo vode. Da je poslanik samo vidio ogrlicu, ono što drugi ljudi ne vide, gdje je bila ogrlica? Ha? Šta je? Bunar. Neće biti ono. A je, gdje? Ste čuli? Da je poslanik sam vidio ono što drugi ljudi ne vide, ne bi zadržao cijelu jednu karavanu tražeći ogrlicu njenu, nego bi rekao, Ajša, tu je i tu je. I tako druga pitanja, kada dođe neko da kaže poslaniku da je izgubio devu ili nešto tako, nije poslanik sam rekao, ja sam to vidio i znam. Osim ako je obaviješten, znači o tome od uzvišenog Allaha azza wa džal. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači vidio ono što drugi ljudi ne vide, međutim to viđenje nije tek tako općenito, bez ikakvih ograničenja, nego ono što mu je uzvišeni Allah dao da vidi kao muđizu, kao dokaz njegovog poslanstva. U protivnom, innema ene bešerum mislukum. Ja sam čovjek kao vi. Ja sam čovjek kao šta? Vi. Poslanik je izlazio u mnoge bitke. Nije mogao vidjeti, ni znati kakav je neprijatelj, ni koliko je opremljen, ni šta namjerava, ni kako, osim ako mu to uzvišeni Allah šta? Otkrije i ako ga o tome obavijesti. Pa to govoriti da je poslanik znao sve što se dešava i sve što ljudi drugi ne znaju, on je sve to znao, to je problematično. Krajnje problematično. Čak ima hadis koji se spominje, navodi se, da je poslanik vidio u tami kao što ljudi vide na svjetlu. Mrkla noć, ne vidiš prst pred okom, Allahov poslanik vidi kao što ti vidiš danju, ne znam, kilometar, dva, tri, pet, sve to vidi. Hadis je lažan. Hadis je došao od Ajše radijallahu ta'ala anha, hadis je lažan. Ko je slagao? Ja sam jedne prilike rekao, držao hutbu i rekao, hadis prenosi Alija i hadis je lažan. Dolazi mi posle hutbe jedan. Kaže, naravno vi znate odakle to potiče, ili tako? Dakle, potiče to razmišljanje. Alija, ha? Kaže, a ko je, kaže, slagao Alija ili drugi?
navikli ljudi koji utjeravaju ashabe u laž i tekfire ih da tako rade i drugi. Kod nas ashabi svi pouzdani, nema lažova među ashabima. I nema nepouzdanog u prenošenju hadisa među ashabima. Ali je problem kad ja, jel tako, svojom logikom mjerim riječi drugih ljudi. To ti sebi možeš pripisati, kad se kaže, rekao je Abu Bekr Omer, to ti sebi možeš pripisati. Možeš pripisati Ehlu Sunnetu da utjeruje u laž Aliju radi Allah, tog glava Islama koji je pohvaljen u brojnim hadisima. Pa kad se kaže hadis Ajše lažan, to ne znači ni u kom slučaju da je ashab izmislio nešto na poslanika, nego neko u lancu prenosilaca, znači ko nije šta. Ali se spominje ashab zato što je on šta? Ishodište hadisa. On je ishodište hadisa. Pa nema dokaza da je poslanik sal vidio po noći kao što su vidjeli šta ljudi dan. Nema za to dokaza i ovaj to ne stoji. Ta tvrdnja ne stoji. Imaju dokaze da je poslanik sal sam vidio iza svoje leđa. Kod Buhari i kod Muslima se navodi vjerodostojnim hadisima da je poslanik sal sam rekao, kaže, tako mi Allaha, meni, kaže, nije skrivena vaša skrušenost u namazu, niti, kaže, vaš ruku koje činite. Ja vas vidim iza svojih leđa. I rekao je, ti i ti, zašto ne vodiš računa u svome namazu? Zar, kaže, klanjač neće voditi računa kako klanja? On klanja samom sebi. Ja vas vidim iza mojih leđa kao što vas vidim ispred mene. I došli su, znači, hadisi, kaže poslanik u hadisu, kaže, poravnajte safove, kaže, ja vas vidim iza svojih leđa. Neki hadisi spominju općenito, a neki spominju namaz. Da je poslanik sal vidio općenito iza svojih leđa, to bi se moglo zaključiti iz nekih hadisa. Međutim, ovdje, ono što je došlo u glavnim rivajetima, spominje se namaz. Zato što je to ibadet i to je trebalo da poslanik sal sal gleda i vidi, zato što je postupak ashaba, nakon toga oni su ti koji prenose sunnet poslanika sa osvrame i ljudi će se ugledati na njihov namaz i klanjat će onako kako su oni šta klanjali. Jer kad poslanik sa kaže klanjajte kako sam ja klanjao, mi isključimo ashabe. Kako ćemo znati kako je klanjao? Nikako. Nema više toga. Jer preko njih je to prenešeno. Ako oni prenesu namaz kako je poslanik sa osvrame klanjao, tako, pa je zato safanja ashaba u namazu, kad su safali, kako stojali u namazu i tako dalje, iako je to bilo iza leđa poslanika, sa osam to se tretira sunnetom, jer je poslanik sa osam vidio iza svojih leđa kako se safaju. A da je vidio općenito, to je predmet, znači, oko koga bi se dalo diskutovati, tim prije što je dosta hadisa spomenulo samo šta? Namaz. Isto tako, vidio je poslanik, sallallahu alaihi wasallame, džennet i džehennem. Vidio je džennet i džehennem. Kada je uzdignut, znači, noći mi je rađa, vidio je velike Allahove dokaze. Kaže, potom sam ušao u džennet, pa sam u njemu vidio one kube od biserija. A kaže, zemlja džennetska je od miska. I došao od Isim Abasa. Kada je bilo pomračenje sunca, rekao je poslanik, ali sam nam kaže, ja sam vidio džennet i kaže, htio sam da uzmem jedan grozdac džennetski. Kaže, da sam ga uspio uzeti, kaže, jeli bi sa njega dok je dunjalog. Znači, dolazili bi ljudi u Medinu na hađi na umru i svi se najedu i više ne može gledati više grožđe koliko se zasitio. I tako dok je dunjalog. Samo jedan grozdac da je poslanik ubrao sa i ženu, jel tako? Tako došlo kod Buharije, Sahihu, Muslima. I kaže, pokazana mi je vatra. Kaže, nisam vidio nikad prizora težeg od toga. I vidio sam, kaže, da je većina, jer najveći njeni stanovnici, najveći broj stanovnika džehennema da su žene. Zato što poriču
Kaže Allah poslaniče, šta poriču? Poriču postojanja Allaha. Kaže, ne, nego poriču dobročinstvo ili zahvalnost prema muževima. Kaže da cijelog života nekoj od njih činiš dobro i jedan put ne učiniš ono što želi. Ona kaže, nisam nikada od tebe vidjela nikakvo dobro. Pa poriče je znači šta? Dobročinstvo koje joj čini ko? Muž. A to da ćeš vidjeti zla, pa vidjet ćeš zla. Od čovjeka ćeš vidjeti dobra i vidjet ćeš ono što nije dobro. I nije poenta u tome da li neko griješi, jer griješi svako. Nego je poenta u tome koliko griješi. I da li griješi namjerno, ciljano, ili se to tako desi nesmotreno. Kao i kod učenjaka. Nije problem da li učenjak pogriješi u jednom, u dva, u tri ili u pet pitanja, ili u deset ili u dvadeset. To nije problem. Ili u stotinu. To nije problem. Nego je pitanje da li je njegov menheđ sav šta? Pogrešan. A to čovjek ide, slijedi Kur'an i Sunnet i praksu prvih generacija i drži se pravila prilikom ijtihada koje su postavili islamski učenjaci, pa pogreši jedan put, dva put, sto puta, hiljadu puta. Ništa nije sporno u tome. Ne prihvati se njegovo mišljenje, ali on ne zaslužuje šta? Ukor. Ne zaslužuje osudu, jer njegov menheđ je ispravan, a od grešaka nije čist šta? Niko. Može biti s jednog aspekta posmatrano u pravu. Međutim, ne mora znaš da mora uvijek biti, jel tako, učenjak. Kad imam Šafija, promijenio pola svoga mezheba. Da li on one prethodne čitade smatra ispravni ili neispravni? Molim? Pa ne, što bi mijenjao onda? Što bi imao Šafija, promijenio mišljenje ako smatra to mišljenje ispravno? Ali to je odlika učenjaka bio. Kad mu dođe dokaz, znači on promijeni mišljenje i vrati se i to nije bilo sporno. Danas da vam dođe neko da vam tri puta promijeni četiri mišljenja, 10 mišljenja da promijeni u svome fiku, kazali bi, jel tako, on je za kefina. Treba ga umotat i on se, jel tako, priprema se za ženazu. I što nije problem. I čovjek kad mijenja mišljenja, to je dokaz da čita, da izučava, da nailazi na nova saznanja, nove argumente. A to ja znam, ja sam nešto naučio i to što sam naučio, to je to. Upravo je to. Ne trebate ništa drugo. Kaže Imran ibn Husajn radijallahu ta'ala anhu, kako bilježe Buharija i Muslim i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, pogledao sam u džennet i vidio sam da je najviše siromaha u džennetu. A pogledao sam vatru, pa vidio sam da je najviše u stanovnika u vatri. Ko? Ove koji smo spomenuli. A nećemo ponavljati. Imate, jedna je došla i kazala, ovaj hadis je batil. A što? Pa kod Buhari i kod Muslima, kaže, nekako kod Buhari i kod Muslima. Ona mu hadis veliki, je li tako? I sad ona postrojava i mama Buhariju i Muslima i tako. Dobro, zašto je živa bio? Zašto je daif? Kaže, još se kaže da je ovo poslanik rekao na Bajram. Kaže, poslanik dolazi na Bajram, kaže, Bajram Mubarak, da ste žive i zdrave, da vas Allah poživi. Čestita im dan veselja muslimana. I poslanik sam dođe i kaže, tako nešto govori na Bajram? To nije, kaže, ukus. Tako poslanik ne priča. To dokaza, znači. Dokaza. Da poslanik sam... Pa poslanik sam osnovim ljudima govorio, ima i tergib i terhib, i poticaj i plašenje. I to što je spomenuo, to je sastavni dio... Da se čovjek ne obmane, da čovjek zna kojim putem ide, jer je poslanik došao da savjetuje tako ljude i da ih poziva na dobro, a da ih odvraća od zla. Pa je hadis vjerodostojan i međutim nije dozvoljeno osobu njega suditi, jel tako, ženama koja će u dženet, koja će u džehennem. To pripada samo stvoritelju Azza wa Jalla. Kaže, u hadisu Enesa, kaže poslanik, salasaleme, kada sam uzdignut u više sfere, vidio sam, kaže, ljude koji bakrenim noktima kidaju svoja lica i svoja prsa. Pa sam upitao Džibrilu, ko su ovi ljudi? Kaže, to su ljudi koji jedu meso drugih ljudi i kaže skrnave njihovu čast. Pa su imali tako nokte
kojim su sami sebi kidali lica i svoje grudi. Tako je zbilježio Ebu Davud u svome sunenu sirodostojnim lancem prenosilaca. Kaže Džabir radijallahu anhu da je poslanik, ali sam rekao, kaže, ušao sam u džennet, pa sam vidio tu Rumejsa. A Rumejsa je žena Ebu Talhe, radijallahu ta'ala, anhu. Ušao sam i kada je čuo sam jedan zvuk, pa sam pitao ko je ovo, kaže, to je Bilal. Pa je poslanik, ali sam, znači, vidio ono što ostali ljudi šta nisu imali priliku vidjeti i neće vidjeti do svoje šta? Do smrti. Onaj ko uđe u džennet imaće priliku tako da vidi ono što je u džennetu. I kaže u jednom hadisu poslanik, Al-Salam kaže sve što nisam imao prilike vidjeti pokazano mi na ovom mjestu. Čak i džennet i džehennem. Tako bilježi Buhari u svome sahihu. To je pokazano tada. Je li poslaniku sam uvijek dženneti ovaj, bio pred njegovim očima? Da uvijek znao šta je u džennetu? Kako je? Znači, ima, bila je prilika kada je poslanik sam mogao vidjeti ono što nisu drugi ostali ljudi šta mogli vidjeti. Pa je u ovom hadisu i ovim hadisima dokaz da su dženneti i džehennem već stvoreni. I da su to dva Allahova stvorenja koja, znači, su stvorena a neće biti stvoreno, kao što kažu Mu'tezila i kao što kažu Kaderije. I zato gdje se god prevodi Kur'an, ne treba prevoditi džennet ispod kojih će rijeke teći, nego ispod kojih rijeke teku. Ispod kojih rijeke teku sada. Sada teku. I tekle su vrijeme objave Kur'ana i tekle su prije toga. Jer je uzvišen je Allah za to stvorio, a ne nešto što će biti nakon toga. Dobro, džennet će biti, hoće biti kod sviju i kod Kaderija i kod Mu'tezila na sudnjem danu kada treba ući u džennet. Hoće biti džennet? Hoće. Dobro, šta onda problem? Što onda zatežemo? Što zatežemo i govorimo to je pogrešno? Kad će, i onako sad ti kao čovjek ovdje nemaš sad korist od dženneta. Neš ući, neš iz dženneta ništa uzeti. Doviš Allahu za džennet i na sudnjem danu kad treba neš da uđeš u džennet, bit će džennet. Dobro, što onda zatežemo? Vidite, ne valja zatezati, je li tako? Nije pitanje zatezanja, ne zatezanja. Pitanje je što te uzvišeni Allah obavijestio da rijeke teku. I da je poslanik sam ušao u džennet i vidio. I ti nakon kažeš nema toga. U tome je problem. Problem je u poricanju onoga što je s te teoretske strane ili praktične strane, bolje da kaže praktična strana, jeste, to bude jer nemaš ti, nećeš ući u džennet prije toga i ovaj nije za tebe vezano direktno. Međutim, ima akaidski dio, a to je ubjeđenje da te je uzvišeni Allah obavijestio da je to stvorio i da ti to potvrdiš. A nikako da negiraš ono što je, je li tako? I onda drugo, čovjekov je žar veći kad dovi Allaha za džennet, kad zna da to postoji i da je to pripremljeno i njegove ljepote čeka čovjeka, nego nešto što će negdje tamo biti nakon možda hiljada godina. Tako. Razlika je. Ali je osnovni, znači ovaj ovdje, problem u ovome da čovjek poriče, uzvišeni Allah kaže da je to stvorio, je li tako? I to se zaključuje iz ajeta i sad i sa poslanika i mi kažemo to nema, to je nešto, to je mašta, to će biti. Sad je to mašta, to će nekad biti. To je neispravno. Znači, treba potvrditi ono što je, i tako je ehlu sunneta, sahabi, tabiini, ovaj, i faqihi, ehlu sunneta su jedinstveni u tom mišljenju, znači, mimo ovoga što zastupaju Mu'tezile, jeli, i Kaderije, ali oni ako se slože sa ehlu sunnetom, to nam ne koristi, a ako se raziđu, to nam ne šteti. Pa njihovo prisustvo i njihovo mišljenje, bilo ili ne bilo, dođe sve jedno. Jer oni ne utječu na konsensus selepa i na konsensus ehlu sunneta. Jer ove dvije skupine nisu, nemaju veze sa ehlu sunnetom nikakve. To su dvije zabludjele sekte. Tako da njihovo mišljenje nije mjerodavno, nego treba potvrditi onako kako je uzvišeni Allah rekao, kako je kazao.
Poslanik sallallahu alejhi ve selleme uzvišeni Allah kaže: "Fela ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun." I niko ne zna šta je za njih skriveno, a što će oči njihove obradovati kao nagradu za ono što su činili. Uzvišeni Allah pripremio. Nijedan čovjek ne zna kakve su to blagodati pripremljene za čovjeka. I kao što je došlo u hadisu kod Buhari i kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Pripremio sam robovima mojim dobrim ono što oko nije vidjelo i uho nije čulo i što ne može pasti na razum čovjeku." Pa je Buhari rekao: "Čitajte ako želite ajet: Fela ta'lamu nefsum ma uhfija lahum min kurrati ajun." A u jednom se rivajetu navodi da je Ibn Mes'ud dodao, kaže: "To ne zna ni bliski melek, ni odabrani poslanik, ni poslani vjerovjesnik." Ove riječi Ibn Mesuda, one su neispravne. Jer nije prenosi Abide Selmani, a neki učinjaci kažu da on nije čuo od Ibn Mesuda. I lanac je prenosila za ovaj predaj daif. Tako da ovaj tefsir od Ibn Mesuda, on ne stoji. Mala ajnun ra'at, ono što oko nije vidjelo. Nije oko vidjelo, znači nešto što je slično džennetu. Jer u džennetu sve što ima od što je spomenuto, fiha fakihetun wa nahlun wa rumman, u džennetu imaju, ima voća, ima palmi, ima nara. To je sve došlo kao nama da pokušamo sebi predstaviti i zamisliti šta to ima u džennetu. I ono što je od dunjaluka i dženneta zajedničko, to su samo imena. A miris, izgled tog voća, boja, okus, to nema nikakve veze s ovim dunjalučkim. Ponekad čovjek uzme nešto dunjalučko i zapita se: subhanallah, ovo je dokaz postanja uzvišenog Allaha. Divi se tom džennet, dunjalučkom tom nekakvom voću i još našto kako je to prirodno, onako i zdravoj. Pa što mislim onda kako je to, kako to sve izgleda u džennet? Dobro, da li ovo vrijedi za poslanika? Nijedna duša ne zna šta je pripremljeno. Vrijedi li to za poslanika ili vrijedi samo za nas? Po svemu sudeći da vrijedi za sviju. Ali s tim da je poslaniku otkrio nešto šta od toga. Nešto od toga. Jer ono što oko nije vidjelo i uho nije čulo, obuhvata to i poslanika, te riječi? Obuhvata. I nema dokaza jasnog da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao negdje: osim mene ja znam sve što je ljudima pripremljeno i znam detalje toga i tako dalje. Pa zna ono što je nama, što je otkrio uzvišeni Allah, tako da ljudi jeli znaju. Vidio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem neke ljude u džennetu, vidio neke ljude u džehennemu. Vidio je tamo, vidio je na mjestu koje je šta? Ne postoji. Tako, još koje nije stvoreno. Vidio je ženu da je u džehennem ušla zbog čega? Zbog mačke koju je zatvorila. Tako. Vidio je čovjeka koji je ušao u džennet zato što je maknuo s puta nešto što smeta prolaznici. Vidio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vatri Amira ibn Luhajja, Al-Huzajija, kako vuče svoje crijeva u vatri. Kružio. Jer je on prvi koji je izmišljenom lažnom božanstvo žrtvovao kamilu. I vidio je ove ljude što spominja da sebi trgaju šta lica i prse. Tako. I vidio je ljude u džennetu. Vidio je, znači, čuo je Bilalove stope u džennetu. Pa je to dokaz da poslanik, znači da je mogao vidjeti ono što ostali ljudi šta nisu mogli vidjeti. Vidio je da je najviše stanovnika u džennetu ko? Siromas.
Jer je pri siromaštvu je uvijek ovaj, jel tako? Ovaj, znaš to, u prvoj generaciji. Jer će siromašni muhađiri ući prije bogatih na 500 godina u džennet. Vidio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto tako meleke. Vidio je neke meleke. Pa ćemo o ovome inšallah u našem narednom predavanju. Govorit ćemo o tome kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koga je vidio od meleka, i da li to vrijedi samo za poslanika, sa osnovim ili vrijedi za druge ljude. To ćemo u narednom predavanju. Allah ta'ala nam salli na Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.